بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od onih robova njegovih koji se sastaju na njemu najdražim mjestima, a to su mesdžidi, a to su džamije. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, sallallahu alaihi wasallam, koji je kazao da uzvišeni Allah daje dunjaluk ljudima koje voli i ljudima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje zavoli. I zato nikad ne mjerimo mi kao vjernici koji se trude da budu odani Allahu, nikad ne mjerimo vrijednost nekog čovjeka po tome koliko ima materijalnog, nego po tome koliko ima istinske bogobojaznosti i svijesti o dragom Allahu. Salavat i selam poslaniku i časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo sa učenjem i druženjem sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u nadi, u želji, sa nijetom da na svom dunjaličkom putu se ukrasimo, odnosno da se okitimo sa ahlakom poslanika sallallahu alejhi ve sellem koliko možemo više, jer svi smo mi na tom putu, a samo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na vrhu tog puta. On je idealna paradigma, on je primjer i uzor kakvi bi trebali da budemo. Ali niko od nas ne može nikada to postići, ali može se približiti tom cilju, zato što on je posljednji kojeg je uzvišeni Allah sačuvao od grijeha. Svako od nas, Allahu i stvorenja, je podložan i grijehu i grešci, ali suština je da budemo na tom putu. I to nam je glavni zadatak i glavna misija, jer gledajte, braćo i sestre, jedno društvo će biti uspješno, jedno društvo će biti organizirano i u jednom društvu će biti lijepo da se živi sve dok u njemu bude bilo moralnih ljudi. A najveći poticaj moralu u srcu jednog pojedinca, a onda u jednom društvu općenito, treba da daje iskrena i čista vjera. Nažalost, mi danas svjedočimo da imamo nekada više morala kod ljudi koji možda nisu formalni vjernici u smislu prakse, u smislu obreda i ibadeta. To je jedna realnost i nažalost imamo tu dimenziju u jednom socijalnom smislu, čak izraženu u odnosu između nekih zemalja gdje muslimani nisu većina u odnosu na zemlje gdje su muslimani većina. Ali to nas ne treba udaljiti od toga da mi tu vrijednost vraćamo u svoje društvo. I drago mi je, evo, da je moj ahbab i dragi učenik Sađid, koji je došao iz Austrije, koji je sa nama proučio Fatihu, da bi nas evo podsjetio da je zahvalnost osobina s kojom moramo da počnemo svaku svoju životnu epizodu i životnu priču. Dakle, nema moralnog čovjeka dok ne nauči osobinu zahvalnosti. Kako ćeš očekivati da neko bude moralan u odnosu prema tuđem imetku, ako on nije zahvalan dragom gospodaru onome što on ima? Kako ćeš očekivati da ne zavidi neko nekom drugom, ako nije zahvalan gospodaru na onome u čemu je on trenutno? Zahvalnost je ključna osobina koja se na početku Kur'ana spominje i o tome smo puno puta govorili. Da bi nas Allah naučio, da bismo razumjeli Kur'an, moramo biti zahvalni. Da bismo razumjeli hadis, moramo biti zahvalni. Dakle, zahvalnost je osobina koja se izgrađuje, vježba i trenira, braćo i sestre. I zato mi ovdje dolazimo da bismo mi kao pojedinci, koliko možemo, sebe izgradili, ojačali, tako pomogli svoje društvo. Evo vidite ambijent kojem mi živimo, znate. To je, preko noći se promijene stvari, zvarno. Preko noći se stvari mogu promijeniti. Gdje mi postanemo svjesni da mi suštinski, istinski, nikakvog nemamo istinskog prijatelja, podrške, saveznika, nego svoga gospodara i jedni druge što imamo. Naravno, mi kao ljudi nećemo negirati važnost diplomatije, relacija i politike i tako dalje. Ali jedan musliman u svome srcu nikada ne smije dopustiti da se više osloni na stvorenje nego na svoga stvoritelja. To je na nivou pojedinca, braćo i sestre, u svakodnevnici našoj. Kada se boriš za nafakum, kada se boriš za zdravlje, kada tražiš bračnog druga, kada rješavaš neke probleme, a onda na nivou naroda, na nivou zajednice i društva. Ali ne može se pojaviti
u širijem društvenom kontekstu takvo svatanje, dok ne bude bila masa nas pojedinaca koji želimo tako da razmišljamo. I zato je važno da se kao pojedinci odgajamo, da budemo svjesni toga. Naravno, vi razumijete, kontekst je složen. Ima taj kuranski princip: "Vema neqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid." Kaže, oni su im se svetili samo zbog toga što su vjerovali u jednoga gospodara silnoga i moćnog i mudroga. I mi nikad ne smijemo zaboraviti da šejtanske snage i u džinskom i u ljudskom liku uvijek će raditi protiv onih koji nisu odbili Allahu da padnu na sežde. To je Allahov zakon do sudnjeg dana. E sad se forme mijenjaju, znate. Retorika se mijenja, narativ se mijenja, ali suština ostaje ista. Islamijet jednog pojedinca uvijek će smijetati onom čovjeku koji tog islamijeta nema. A zašto mi, hvala Allahu, nemamo problem? Imamo širinu i prema ateisti, i prema sljedbeniku knjige, i prema ovima, i prema onima. Zašto mi imamo širinu? Pa zato što ti nađeš smiraj u svojoj spoznaji, ti imaš mir u svojim grudima. Ela bi zikri Allahi tatme innul kulub. Srca se smiruju sa spominjanjem Allaha. I ti si našao svoj smiraj. I gledajte, kad neko u životu smiraj nađe, njega ne dotiče što drugi ima možda oluju ili što drugi smiraj nije našao. Jer on je miran u svojoj luci spasa, u svojoj vezi sa Allahom, u svojoj porodici, u svome džematu, sa svojim prijateljima. A onaj ko ne nađe smiraj u sebi samu, onda će on nastojati kao prokleti šejtan svakoga da uništi. I ako ja nisam uspio, ne želim da i ti uspiješ. I zato uvijek imate kao zakon Božji borbu između dobra i zla. Između vjernika i licemira, vjernika i nevjernika. To je Allahov zakon. Samo se forme mijenjaju. Zašto se ovo govorim? Zato da mi budemo svjesni. Koja je naša obaveza u svemu tome? Ne da mi govorimo, vidite kakvi su. Pa ne mogu da vjerujem da su licemjerni. Pa opet su nas izdali. Pa vidite da nam ne žele dobro. Vidite da nam ne daju domovinu. Vidite da ne žele da imamo svoju neku političku snagu, faktor da budemo i tako dalje. A mi moramo govoriti, nažalost, to je realnost, braćo i sestre, da budemo svjesni. Mi moramo govoriti, mi, evo konkretno kad kažem mi, kao vjerski službenici, kao ljudi koji govore o vjeri, mi moramo ponekad da govorimo o ovoj temi, ovim temama koje su u političkom smislu bitne, društvenom smislu bitne. Znate zašto? Jer kad izgubiš kao narod političku slobodu, vrlo lako možeš izgubiti i vjersku slobodu. Nije nemoguće. I nemojte da živimo u zablud, da u našem društvu nema ljudi koji bi jedva dočekali da kažu, omladine, ne možete više ovdje da dođete. Allaham ima ih. Koji bi rekli, djevojko, skini taj hijab. Koji bi rekli, nemojte vi više zane da puštate glasno, nego vi to tamo negdje, to je privatna stvar. Ima ljudi koji tako to željeli da živimo u takvom ambijentu. Mi imamo širinu za svakog, braću i sestri. Ali isto tako, mi moramo da se učimo, da se odgajamo, da imamo svoje dostojanstvo kao narod. I zato jedan savjet. To mi je vezano za hadis koji ću večeras pročitati, zato sam ovakav uvod napravio. Jedan savjet, to kažu i učenjaci, to kaže nauka, psihologija. Nemojte, braćo i sestre, imati tolerancije za one koji vas ne poštuju. Nas to nikad niko nije učio, ni u kućama, ni u školama, ni u komšiluku. Niko nas tome nije učio. Iza drugog svjetskog rata, znate šta su muslimanima, odnosno našim narodu, dominantno bošnjacima, znate kako su govorili? Djedovi i majke koji su preživjeli agresiju i genocid i ubijanje, klanja, silovanje. Govorili su, šuti, ne govori, dobro je, prošlo je. Pusti. Bratstvo, jedinstvo, zajedno smo i tako. I onda dođe, 50 godina prođe i oni koji su se čuvali i koji su jednu priču pričali, pokažu svoje drugo lice, svoje pravo lice. Ali ovo je prvi put, hvala Allah, nakon ove agresije, nemojte govoriti rate, nego nakon agresije, prvi put, hvala Allah, da mi kao narod imamo ozbiljnu kulturu sjećanja. Da mi ne zaboravljamo, da mi znamo gdje su naši šehidi, da su na važna mjesta gdje se desio zločin i genocid. I da mi imamo tu kulturu sjećanja. Nemojte da nas neko udalji od važnosti sjećanja na te stvari. Jer ne bi mi sjedili ovdje, da se moj babo, tvoj babo, dedo, ili čak naše majke i nane, da se nisu založili životima svojim, imecima svojim i domovima svojim dali, da mi imamo tu slobodu. Braću i sestre, mi to moramo da znamo. I šta je naša obaveza? Da mi svoj džihad vodimo, kad kažem džihad, u najljepšem smislu, uzdizanje Allahove riječi. U kom smislu? Uzdizanje Allahove riječi.
da gdje god budemo, gdje god radimo, s kim god da živimo, pokazujemo ljudima ljepotu islama, a znajući ko smo i šta smo. To je naš džihad, to je naš zadatak. On danas, braćo i sestre, ide kroz nauku, kroz zanate, kroz organiziranje porodice, kroz moral, kroz ponašanje, kroz sve vrijednosti koje treba da budu naša snaga. Ja molim Allah da nas na tom putu pomogni, da nam da snage, da ove stvari razumijemo. Izazovna su vremena, ovih zadnjih desetak dana smo govorili o genocidu u Srebrenici, jučer prekjučer dženaza u Prijedoru. Ima uvijek neko osjećanje na našu historiju, ne smijemo to zaboraviti, ali moramo da stalno jačamo sebe, prije svega u duhovnom smislu, u imanskom smislu, a onda u svakom drugom kapacitetu, da nam se nikad, ne daj Bože, nešto slično ne bi ponovilo, da nas Allah na tom putu čuva, da nam bude ako god da nam pomoći. Amin, rabbel alamin. Da se sjetimo da ovom fatihom imama Buhariću, hadijsku zbirku, čitao ni dan lillah ta'ala al-fatiha. Mi nastavljamo da čitamo dalje hadise iz zbirke Sahih imama Buharije u poglavlju koji glasi bab jahrusu ba'duhum ba'dan fi salatil khauf. Evo sad ćete razumjeti zašto sam ovakav uvod napravio, iako je društveni kontekst me, da kažem, nagnao da o tome govorim. Ali Allah dadne da se složi hadis, da se poredaju ideje i teme onako kako je možda u tom trenutku najznačajnije o čemu treba da govorim. Poglavlje glasi, poglavlje o tome, klanjajući namaz u vrijeme opasnosti, čuvat će jedni drugi. Poglavlje tako ide. Imam Buharija ga tako naslovio. Bude vrijeme opasnosti, salatul hauf, namaz se mora klanjati. Strah je oko nas, neprijatelj je tu. Kaže, kad budu taj namaz klanjali, čuvat će jedni drugi. Pa hadis glasi ovako, slušajte. Hadethena Hajvat ibn Shurayh qala hadethena Muhammed ibn Harb ani Zubaydi ani Zuhri an Ubaydillah ibn Abdillah ibn Utbete an ibn Abbas radijallahu anhuma qala. Priča nam je Hajvat ibn Shurayh i kazao da mu je prenio Muhammed ibn Harb od Zubejdija, on od Zuhrija, a ovaj od Ubejdullaha ibn Abdullaha ibn Utbe, a on od ibn Abbas radijallahu anhuma da je rekao, kad kažemo Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, dakle, da Allah bude zadovoljan sa njima dvojicom, sa kim? Sa Abdullahom i sa Abbasom. Sa ocem i sa sinom. Abbas je bio ko? Ko je bio Abbas? Koji Abbas je to bio? Šta je on bio Muhammed a.s.? Amidža Muhammed a.s. Tako je, dobro. E sad hadis se prenosi od Abdullah ibn Abbas, inače imao je nadimak terđumanul Kur'an. Dakle, onaj koji tumačio Kur'an bio je najbolji mu fesir tog svoga vremena. I ima njegov tefsir u jednoj formi sačuvan, ima neki njegovih tumačenja. I to je tako. Allah dželešanuhu nekome dadne da je dobar u jednoj nauci, nekome dadne da je dobar u jednom sportu, trećemu dadne da je dobar u nekom zanatu, tehničkim naukama. Svako samo mora da prepozna zašto ga Allah stvorio i da on satim dadne doprinos sebi, svojoj porodici, umetu. I ja opet o mladini govorim. Nažalost, kod nas to obrazovanje ne prepoznaje sistemski. Kod nas to školovanje ne prepoznaje. Bude profesora koji vide neki talent, ali nema sistemskog prepoznavanja. I zato vam samo savjet, svima nama dajem, roditeljima posebno, prepoznajte talente svoje djece i usmerite ih prema onome što je za njih najbolji. Što im je Allah učinio prirodnim. Allah dželšanu nekome olakša nešto jednostavno. A nego mi imamo jedan nevjerovatan kompleks, znate, onaj, i to je čak i neznanje. Allah nekog dao da je dobar za fudbal, ima dobro kretanje, možda i građu, nema visinu, ali ima dobar balans, tako dalje. Onda kaže, ne, hajde ti košarke, znate. Allah ga nije dao za košarku, a ne kaže, ti bolje zato što ovamo možeš nešto. Allah ga dao za jedno, mi ga za drugo, navodni kao primjer, da razumijete naš odnos nekada. I ovaj odnos često roditelja prema djeci, ali odnos nas prema nama samima. Mi sebe nekad nazor tjeramo da radimo stvari koje možda nama nisu prirodne, stvari koje nam nisu od Allaha dželešanuhu date kao nešto što su naše sklonosti. Dakle, ovdje sam samo kroz ovu paradigmu Abdullah ibn Abbasa, koji je bio mufesir svoga vremena, htio da kažem, razvijamo svoje potencijale i potencijale posebno naših najmlađih. Pa on prenosi hadisu koji kaže poslanik alejhi salatu, dakle, prenosi događaj. Kamen nebiju sallallahu alaihi wa sallam, wa kamen nasu ma'ahu. Ustao je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pa su ustali ljudi sa njim. Fekebera wa keberu ma'ahu. Pa je on donio tekbir, pa su ljudi za njim donijeli tekbir. Ušli su dakle u namaz. Poslanik alejhi salatu vesselam počeo da klanja namaz. Wa raka nasu minhum. Pa su učinili ruku, pa su ljudi neki učinili, dakle učinili su ruku sa njim. Thumma seđede wa seđedu. Pa su učinili seđdu i onda su, on učinio seđdu, pa su oni za njim učinili seđdu. Thumma qame li thanijeti. Pa je ustao na drugi rekat. Što je
Zanimljivo sada. فَقَامَ الَّذِينَ سَجَدُوا Pa su ustali oni koji su bili na seđdi. وَحَرَسُوا إِخْوَانَهُمْ وَأَتَتِ طَائِفَةُ الْأُخْرَى فَرَكَوُوا وَسَجَدُوا مَاهُ وَالنَّاسُ كُلُّهُمْ فِي صَلَاتٍ Pa su nakon toga, ovi su sa seđde ustali. A onda su oni uradili korak, da kažem, unazad, a onda oni koji su ih čuvali, to su u hadisu spominjali, čuvala ih jedna grupa, koji su bili njima iza leđa, oni su pristupili da klanjaju za imamom, a ovi su se izmakli pa su oni čuvali svoju braću. Pa su ovi učinili ruku, učinili seđu sa poslanikom, sallallahu alaihi ve sellem, i svi su bili u namazu, walakin jahrusu baduhu bada, ali su istovremeno čuvali leđa jedni drugima. E sad ovo da malo pojasnim, braćo i sestre, ako niste najbolje razumjeli, možda nismo do sad nikad imali priliku, tek smo došli do knjige koja govori o namazu u strahu. Namaz u strahu misli se naravno na farz namaz koji se treba obaviti nipošto se ne smije propustiti u trenucima nekog iskušenja. Uglavnom se misli u kontekstu napada neprijatelja u ratnom nekom stanju. On izgleda na način da se četvero rekat namazi skraćuju na dva rekata. Sabah svakako ima dva rekata. Akšam sa tri rekata. Šta mislite, jel se skraćuje ili se ne skraćuje? Akšam se ne skraćuje, dakle. Nema hadisa, kažu učenjaci, nema hadisa koji govori o tome. Ali idžma uleme da se akšam nikada ne skraćuje. Ali su onda učenjaci razišli. Kasnije, naravno, zato kako kažu, nemate jasnog teksta, ali imate ijtihad, imate tumačenje duha, Kur'ana i sunneta i tako dalje. Pa se neki različni učenjaci, da li klanjaju dva rekata, ova prva grupa, ili ova druga grupa, dva rekata, pa da im se ovi priključe poslije. Jeste razumjeli? Kako se klanja namaz u strahu? Dva rekata, dakle. Prvo jedna grupa klanja za imamom, uđu u namaz, a drugi stoje iza njih, čuva im leđa. Mogu čak da okrenu njima leđa i da budu da prate kako je stanje. Dakle, ovisno od toga da li su mogli okrenuti prema kibli ili nisu mogli okrenuti prema kibli. Ali oni su nisu u namazu u smislu da su na namazu da se potpuno predaju, nego stoje iza leđa onih koji klanjaju. Kad ovi obave prvi rekat, imam ustane na drugi rekat, ovi nastavljaju namaz, a ovi koji su prvi rekat obavili, oni idu na čuvanje straže. E sad ovdje, braćo i sestre, da imate na umu, da znate. Kažu učenjaci, postoje četiri nivoa otprilike tog kada je namaz u strahu dozvoljen. Odnosno, na koji način se on može obaviti i kako se otprilike gradira to stanje straha. Prvo je kada neprijatelj napadne. Ali ako postoji dovoljno udaljenost od neprijatelja i sigurnosti da se može normalno obaviti namaz u džematu, on se klanja normalno. I znaju naši očevi i majke koji su bili u ratu u našoj domovini, znaju da je ipak džemat su naši funkcionisali kada su i granate padale, kada je bilo izazova, kada je bilo teško stanje prije 25-30 godina. Dakle, to je prva dimenzija. Druga dimenzija jeste kada postoji evidentan strah, kada vidi neprijatelja. Dakle, vidi se neprijatelj, blizu je, onda se postupa ovako, skraćuje se namaz i onda čuva jedni drugima leđa. Treća dimenzija je kad neprijatelj toliko blizu, toliko blizu da se čak ne može organizirati ni džematsko klanjanje, nego klanja svako za sebe, ako treba čak na konju svom, ono što smo prošli put govorili, dakle jašući, odnosno i šaretom da klanja. Dakle, ne može se organizirati džemat, možda su u rovu, možda je neprijatelj tu. Ali dođe vrijeme namaza i šaretom klanja dva rekata. Ne smiješ zaboraviti na Allaha. Kad ti je neprijatelj iznad glave, na Allaha neće zaboraviti. To je lekcija, braćo i sestre. Zašto? Zato što vjernik musliman zna in surkum Allahu fala ghalib lakum. Ako vas Allah pomogne, ne može vas niko pobijediti. A zar će me Allah pomoći ako sam ja zaboravio namaz, bez obzira koliko su teške okolnosti? Ovo govorimo o ratnom stanju, ali mi smo, braćo i sestre, svaki dan u ratu sa svojim nefsom, u ratu smo sa šeitanom, u ratu smo sa svojim slabostima. Mihrab, znate šta mihrab jezički znači? Jezički mihrab, mjesto odakle se vodi rat. Imam u stvari iz mihraba izdaje komandu onima koji su za njim. I zato moramo kao jedno da budemo u džematu, namazu koji u džematu se klanja. I mihrabe, gledajte, u muškom rodu, to je interesantno. Zato što znači komandu, znači naređenje, odatle se vodi rat, muški rod, ukazuje se na tu direktnu snagu i komandu. A mimbera, odakle se hudba drži, gledajte kako i naš jezik ima suptilnost jednu. Mimbera u našem jeziku ženskog roda, to je mjesto odakle imam savjetuje. Otac daje komandu, naređuje strogoća, pravila, a majka je ta koja savjetuje, koja miluje, koja želi dobro, koja upućuje poruku, koja smiruje situaciju, tako dalje.
Samo za razmišljanje da kad drugi put budete slušali hudbu, kad budete ušli u mihrab ili kad budete klanjali za imamom, nek vam prođe kroz glavu, to radi još veće skrušenosti u našem namazu ili na našoj hudbi, na našem džuma namazu. To je dakle treća dimenzija, i šaret onda se klanja. I četvrta dimenzija, o tome ćemo sljedeći put više, da dođe rat prsa u prsa borba i da prođe potpuno vrijeme namazu, ne može se stići u nama. Kao što poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije stigao da klanja kad su bili u bitci na Hendeku, govorili smo o tome, dakle, bitka takozvana sa saveznicima, bitka koju su iskopali rovi gdje su imali izdajnik unutar svojih redova, to je sada tema za sebe, ali se može desiti i tu. Čak se spominje primjer u sljedećem hadisu, o tome ćemo više sljedeći put išala, ali evo samo da vam malo zagolicam vašu znatiželju, radoznalost, kada je Enes ibn Malik bio u bitci osvajanju grada Tustera, dakle, u naravskom se kaže Tustera, u našem jeziku, odnosno, to je grad u Iranu danas, Šuštar ga, tako ga geografski pišu, ali to je, čuli ste nekada za jednog mufesira, Tusteri možda. Dakle, to je jedan grad koji su muslimani, osvajali su ga prije Saba, prije zore su krenuli, a prošlo im je, već je sunce izašlo bilo, i nisu, kaže, osvojili, tek su ga osvojili nakon, ušli su, završili su sa tim fethom, sa tim osvajanjem, nakon što je sunce izašlo. I prošlo im Saba namaz, nisu na vrijeme klanjali. Tu je poginuo kao šehid Ebu Musa, jedan veliki ashab Elešari. Dakle, to je jedan događaj ima kod ima, o tome ćemo više sljedeći puta, samo da vidite. I šta je kazao Enes ibn Malik tada, subhanallah, kaže, ništa na dunjalku. Osvojili su grad, dobili su dunjalka, ratnog plijena, idu dalje, ali kaže, ništa na dunjalku. Ne može mi zamijeniti ovo što smo sada sabah klanjali. To je, braćo i sestre, škola ashaba koju mi moramo danas u svoje društvo da prenesemo. Dunjaluk čitav, dakle, osvojiš, ali ne može to da zamijeni radost poznaje ko je tvoj gospodar i od koga dunjaluk dolazi. I na kraju krajeva, ko će taj dunjaluk sutra da, kao list papira, snagom svojom i moći svojom da uništi i da ga smota. To je ta spoznaja koja nam treba, da bismo mi kroz život mogli da idemo, ako Bog da uzdignu toga čela, dostojanstveno koračajući. I sad, to je naravno ako bude tema za sljedeći put, ali evo, želimo ovdje nekoliko poruka i sad tim da zaokružimo iz ovoga hadisa. Dakle, namaz u strahu, objasnili smo kako se klanja. Najbolje, naravno, klanjati u džematu. Vidite koliko u svojim hadisima insistira da se klanja u džematu. Zato što je smisao naše vjere izgradnja zajednice, izgradnja društva. Ti kad sam u svojoj sobi klanjaš namaz, učiš fatihu, a u toj fatihi ti kažeš ihdinas siratal mustaqim, uputi nas Allahu pravim putem. Ej, sam klanjaš, ali opet učiš dovu za sebe, za svoju porodicu, za svoj komšiluk, za svoj narod, za svoju zajednicu, za svoj ummet, subhanallah. Jer musliman ne želi da bude samo on spašen i upućen. Musliman ima srce u koje svakog čovjeka, Allahovo stvorenje, on želi da smjesti zato što želi dobro svakom insanu. To je istinska vjera. A naravno, Allah je taj koji je mudri i silni, koji će svakom insanu da sudi. Ali mi želimo dobro svakom čovjeku. Mi želimo uputu svakom čovjeku. Poslanik alejhi salatu vesselam je želio uputu svakom čovjeku. Ali kaže mu uzvišeni gospodar, inneke la tehdi men ahbebte. Ne možeš ti uputiti Muhammede čak i onoga koga voliš. Voliš ga ti, ali Allah ga nije uputio. Kao što je primjer imao sa svojim amidžom, jednim i drugim i tako dalje. Mi želimo dobro ljudima, ali Allah upućuje. Poenta je, braćo i sestre, da budemo svjesni, dakle, da džemat je institucija, džemat je nešto što čovjeka, pojedinca čuva smirenim, čuva ga zadovoljnim, čuva ga zdravim, u mentalnom smislu, duhovnom smislu, posebno u vremenu izolacije, u vremenu ove individualizacije. Nedavno sa jednim psihologom onako u razgovoru, jedan ahbab, i kaže, vjerujem, kaže, nakon ove korone, ovoga stanja, toliko, kaže, posla imam, da bi mogao 24 sata da radi. I neka treba, ako čovjek ima problema, neka ode psihologu, neka ode onima koji se naukom bave i tako dalje. Samo govorim u kakvom su stanju ljudi nakon ovoga jednog teškog perioda izolacije i individualizacije. Zato mi imamo džemat da nas oslobodi tih stega, da živimo sa ljudima. Jer šta život vrijedi ako nemamo s nekim radost podijeliti? Šta i metak vrijedi ako ne možemo sa njim nekoga usrećiti? Šta vrijedi nešto na dunjalku ako nam to neće donijeti nematerijalno neko zadovoljstvo u dubini naše duši? I sad ovdje, braću i sestre, hoću dvije kratke poruke da razmišljanje, dosta im za razmišljanje. Prva stvar, vidite iz ovoga hadisa, mene ovo što ima Buharija stavio u naslov poglavlja, a tako i završio hadis. Jahrusu baduhum bada. Ovo bih volio da evo, kao poruka Bošnjacima da bude. A čuvaju jedni drugima leđa. Istinska vjera, ako je imamo,
ona se mora ogledati u našim međuljudskim relacijama, braćo i sestre. Ona se mora o tome ogledati. To je istinska vjera. Zar je moguće da pored toliko dušmana koje imamo izvan svoga naroda, pored toliko ljudi koji ne vole ovu domovinu Bosnu i Hercegovinu, mi ne možemo naći širine jedni za drugi da se dogovorimo, nego se svađamo. A nikad nijedna svađa u historiji čovječanstva nije ništa dobro donijela. Ratuju ljudi i opet na kraju sjednu u hladne glavi, moraju da kažu ovo vama, ovo nama. I sad mi kao narod nemamo svijest o tome. Ne govorimo o dušmanima, ne govorimo o kompromisu sa njima, nego sa ljudima koji su u safu zajedno. Sa ljudima koji žele dobro ovoj domovini. Sa ljudima kojima je podjednako stalo da omladna ne ide odavde. Ovaj hadis treba da uđe u njihove kancelarije, u njihove kabinete, na njihove telefone, pametne satove. Jahrusu baduhum bada. Da čuva jedni drugi. Ali u čemu? U dobro, braćo i sestre. U dobro da čuva jedni drugi. Oni su, gledate, bili u borbi na Allahovom putu, nama su klanjali. Ne da čuvamo jedni drugi u haramu, u grijehu, nego da čuvamo jedni drugi u tome što će nas dovesti do toga da budemo mi iskreni, čestiti, dostojanstveni, da bude naše društvo bolje. E tu se ta paradigma se mora promijeniti. Da bi čuvali, braću i sestre, jedni drugi, šta je preduslov? Da nikad ne propustiš namaz, pa čak to bilo u strahu kad ti je neprijatelj iznad tvoje glave. Zašto mi ne možemo da čuvamo jedni drugi? Šta mislite, braću i sestre? U dobru. Ne govorimo o čuvanju nečijeg kriminala, o čuvanju nečijeg interesa, o čuvanju nečijeg lopovluka. Ne govorimo o tome. Mi smo tu nekada i dobri. Nego o čuvanju istinskom. Zašto ne možemo istinski da čuvamo jedni drugi? Jer ova prva dimenzija nam fali. Salah, namaz, veza sa Allahom. Hadis nas uči, obavljaj namaz kad si u najvećem strahu. A mi ga u blagostanju zaboravimo. I ne samo namaz kao formu koja mora da se obavi, nego istinska veza sa Allahom. Nama simbolizira našu vezu sa Allahom Dželešanom. Tu je, braću i sestre, izlaz. A gledajte kakva je snaga. Kakva je snaga u tome kad istinski jedni druge čuvamo. Jedan je pričao insan, čitao sam o tome prije mnogo godina u jednoj knjizi, da je u agresiji na našu domovinu bio na liniji sa svojim jednim ahbabom. I kaže, taj ahbab je izašao gore da provjeri kakva je situacija i čuli su u rovu gdje su bili tu, da se gore zapucalo i krenuli su da izađu. I ovaj komandir tu čete kaže, slušaj, nemoj da ideš ti, gore pucnjava, Allah zna jesu li živi, nisu možda bili naoružan dovoljno, ne smijemo više ljudi da gubimo, neka te tu. Ovaj govori čovjek koji to priča, kaže, ne, kaže, tamo mi je prijatelja, moram da vidim šta je sa njim. Ama kaže, ne idi, ostani tu, kaže, ne mogu te poslušati, moram tamo. I odlazi on tamo na mjesta gdje je zapucalo, vraća se nakon pola sata i više, i nosi na svome ramenu, nosi svoga prijatelja, preselio. Izgubio život svoga. I kaže njemu onaj komandir, jesam li ti rekao, bolan, da ne ideš, da ne rizikuješ svoj život? Vidiš da je umro, bolan. Što si rizikovao i ti svoj život? A onda ovaj kaže, jeste, kaže, umro je, ali kad sam došao, još uvijek je bio živ. Kaže, a riječi koje mi je tad kazao, vrednije su mi nego da mi je neko dunjalog dao. Kaže, šta ti je rekao? Rekao mi, kaže, Mirza, znao sam da ćeš doći. Jahrusu baduhum bada. Braćo i sestre, zbog dove jednog insana možda, zbog jednog iskrenog uzdaha, zbog jednog iskrenog namaza u strahu, možda Allah čitav naš narod sačuvao. A onda mi u blagostanju, kad sve imamo, žalimo se na neke stvari koje nisu imali ljudi koji su tako čuvali jedni drugi. I zato, braćo i sestre, mi moramo prije svega da oživimo svoju vjeru i da tu vjeru u moral pretočimo u svome ponašanju. To je izazov. Ne deklarativnu vjeru. Ne vjeru kojom ćemo se mi hvaliti i pokrivati možda svoje neke loše postupke, nego istinsku vjeru. Da nas ljudi znaju po dobro, da kažu on je dobro na dvije noge. On kad obeća ispuni, kad mu se dadne manet ne iznevjeri. Ta vjera mora, braćo i sestre, da uđe u naše srca, da uđe onda u naše društvo. To je naš zadatak. To je naš generacijski zadatak. Nemoj govoriti na internetu ko ne valja. Nego dajte da mi pokažemo svojim primjerom kako izgleda onaj ko valja. A to nije lako, braćo i sestre. Puno je lakše govoriti da neko ne valja. Ali tako ne čuvaš leđa onome tamo. Kako čuvamo leđa jednim drugima? Tako što mi se trudimo da istinski živimo vrijednosti koje nam Allah Dželešanu kroz našu vjeru dao. I druga dimenzija, i sad ću da završim. Pored ovog služenja umetu i služenja sume džematu i zajednici i tako dalje. Namaz, braćo i sestre, ne smije insan nikada zaboraviti da zanemari. I ovaj hadis, evo ovo nam je ispit. Namaz u strahu je ispit, braćo i sestre.
Evo vidite, prošli put sam kazao, nema okolnosti koja dopušta da insan ostavi namaz. Čak kada se desi bitka prsa u prsa, naklanjat ćeš ga poslije, imaš opravdanje, ali ne smiješ ga zaboraviti. Ne smiješ da ne marti. Da ne smije, prespavao si, naklanjaj, subhanallah. Zaboravio, klanjaj. Nisi stigao, klanjaj. Ali nemoj da si igraš. Bori se svojim životom. Bori se svojim imetkom. Žrtvuj sve, ali da klanjaš namaz na vrijeme. Jer nas Allah iskušava kroz to, braćo i sestre. Pa kad pokažeš da ti je stalo do Allaha, onda ti Allah uzvišeni dadne i ono do čega ljudima stalo. Uglavnom je to dunjalka. Ispričat ću vam jedan primjer. I sad ti ću da završim ovu halku večerašnje ovo druženje. Braćo i sestre, Allah je taj koji daje. Allah upravlja našim životima. Allah upravlja kosmosom, subhanallah. I mi moramo biti ozbiljni, mi moramo raditi što je do nas. Gledajte, i ovaj namaz u strahu vam je dokaz još jedan. Hajmo razmišljati o tom. Da musliman mora da bude perfekcionista i da mora da bude organiziran. Gledajte, nije rekao Muhammed alejhi salatu vesselam, hajmo mi klanjati, pa će nas Allah čuvati. Jel' tako? Nego šta je kazao? Jedni klanjaju, drugi čuvaju. Zašto? Jer musliman ispuni uzroke. Musliman uradi što je do njega. Musliman se istinski na Allah osloni i to je tevekul. A musliman nije pasivan, a to je tevakul. Ovo znam. Nemoj ti očekiva da se mijenja nešto u tvome životu, a da ti ne mijenjaš sebe, subhanallah. Nemoj očekiva da bude bolje u tvom braku, a da ti bolji nisi postao. Nemoj očekiva da tvoje dijete bude bolje, a da nisi bolji roditelj postao. Nemoj očekiva da nađeš bračnog druga, da samo u dovu učiš. Može Allah poslati, ali to nije pravilo. Ti se moraš potruditi. I sve u životu ide tako, braću i sestre. Kad je Ejub bio bolestan, kad je najbolesniji bio, Allah uzvišeni mu kaže, udari nogom svojom, formalno, udari samo da krene voda da se izliječiš. Nije taj udarac izliječio Ejub, alejhi selam, ali nas je Allah kroz to naučio da kad malo uradiš, Allah ti dadne olakša puno. Dakle, ovo je jedna velika lekcija. Nije rekao Muhammed, alejhi selam, čuvat će nas, dragi Allah, hajmo mi klanjati. Nego ih je organizirao da se sačuvaju od ljudskog faktora, a onda su znali za Allaha i čuvali namaz. I ovdje, ovaj namaz je, braćo i sestre, nama ispit. Mi moramo biti ozbiljni prema dunjalku, odgovorni, truditi se, boriti se za dunjalku, na halal način sticati, planirati, štediti, usmjeravati, organizirati. Dakle, u svakom materijalnom smislu ispuniti sve što je do nas. A onda se na Allaha osloniti. I namaz nas u tom smislu testira i namaz nas tu odgaja. Primjer jedan koji sam htio sama da podijelim. Jedan ahbab nedavno priča, on će ovo gledati, živi na dalekom zapadu, tamo čestit jedan insan sa svojom hanumom, planirao da ode na hač. Allah mu dao imetka, alhamdulillah, radi godinama, trudi se. I napokon, nakon godina i godina truda, došao je do tog stepena da može, evo i nakon korone i svega, planirao bio da ode na hač. Želi da ispuni petu islamsku dužnost. Alhamdulillah, imetak nije bio problem, želja postoji, iman postoji, ide mu za Allahu pomoć. Duplo je skuplji koštao hač iz Amerike nego iz Bosne. Ali bio spreman insan da žrtvuje sve to da ode. I do zadnjeg dana se nadao da će otići, smatrajući da je sve završeno, i Allah je dao da nisu otišli tehničke neke poteškoće, okolnosti. Jednostavno, Allah ti nije odredio. Allah ti nije odredio. I nećemo zbog toga očajavati. Allah je dao da mogao doći u Bosnu od mojice sa porodcom. Inša Allah, nije te za sljedeću godinu. Nije do njega bilo. Nekad Allah uzme da bi dao. Ti ne razumiješ nekada. Ali hvala Allah na svemu. A gledajte sad ovaj primjer. Jedan mladić koji ne živi na dalekom zapadu, kojem lako ne dolazi dunjalu, koji se bori, kao što se većina nas bori u ovom našem standardu okruženju, sa platama i tako dalje. Radi kao mehančar u jednom servisu, da mu Allah svaki hajr dadne. Čestit mladić čuva namaz, beš vakat namaz čuva, braću i sestre. I znaju ga svi u njegovoj firmi, u servisu gdje radi, kao čestog mladića koji ne propušta namaz i koji je čestit i morala. Što je najvažnije, dakle, kad imaš tu kombinaciju, zna za Allaha, ima to u ponašanju. I pošto je tako čestit morala na mladiće onako koji živi skromno, dostojanstveno, ali skromno, zovu ga oni hađija, znate. Zovu ga hađija, tako. Jednoga dana, prije nekoliko mjeseci, dolazi čovjek jedan u servis i kako ga ovaj zovnu kolega hađija, ovaj ga pita čovjek jesu, kaže, stvarno hađija, ovaj kaže, ma nisam, nego tako me zovu, mislim, eto. Trudim se koliko mogu, ali eto, alhamdulillah, bit će inšala prilike. Pa kaže, bil voli otići na hađu. A onda ovaj kaže, pa bit što ne bi volio. Kaže, daj podatke. Prođe par dana, ovaj ga zove, kaže, ja slušaj, ja radim u jednom ambasadi i mi imamo neki svoj fond
gdje možemo da pošaljemo par ljudi i ti si mi se svidio, tvoja nafaka, kaže, želiš li, kaže, iš, kaže, želim, kaže, da idem. Kaže, Allah te zove, kaže, hajde, hajde, evo neki dan si, hvala Allahu, radio. Kaže, Allah me pozvao, ja nisam mogu poziv da odbijem. Gledajte, braći i sestre, nije pitanje dunjalka, ne samo za hač, nego za cijeli život. Nije pitanje materijalno, pitanje ubjeđenja. Kad insan čuva namaz u svom životu, namaz kao simboliku veze sa Allahom, da neće harama, da neće potvoriti nekoga, da neće zakinuti nekoga, da neće nekome nož u leđa zabiti, da neće uraditi nešto što će mu donijeti poniženje na dunjalu koja s druge strane kod Allaha da izgubi. Takav odnos prema namazu i prema životu će ga samo približiti svakom dobru. A kad insan ostavi namaz u smislu tog odnosa veze sa Allahom, takav odnos prema namazu će ga samo udaljiti od dobra, od uspjeha, od beričeta u njegovom životu. I zato nam je, braćo i sestre, i ova lekcija, ako treba da čuvamo namaz, to jest vezu sa Allahom u najvećem strahu, nemojte da zanemarimo tu vezu sa Allahom u stanju blagodati. Ja molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo, da budemo od onih koji čuvaju svoje namaze. Ako ima neko ko nas gleda, ko nas sluša, da ne čuva svoji 5 dnevnih namaza, nek večeras pre spavanje razmisli, nek zanoći, nek kaže, gospodaru moj, ja znam da ovo treba. Ja znam da ti ovo od mene tražiš. Allahu, ja nemam snagi, gospodaru, ti me pomozi. I vidjet ćeš kako tad u tom trenutku kreće tvoj život u drugom pravcu. Ne život bez iskušenja, nego život sa osjećajem sigurnosti zato što imaš u svojoj blizini jedinoga koji sigurnost može dati, to je gospodar svih svjetova. Ja molim Allah da nas na tom put pomogne i da kobo da budemo od onih koji će pomoći svom narodu u izazovima koji pred nas dolaze. Allah dao svako dobro i svaki hajr. Amin. Prije nego proučimo dovu, jedna informacija, obavještenje. Evo, malo smo razgovarali, mi smo imali neki dogovor zbog nekih koji su imali okolnosti i tako dalje. U sljedećoj sedmici, inšallah, halka i akšan namaz, da znate. Radi organizacije, radi namaza, da zajedno obavimo namaz, radi vrućina koje dolaze, ipak smo tako zajedno odlučili, inšallah, tako ostaje dok je ljetnog računanja vremena. Dakle, i akšan namaz, obavijeste druge, klanjamo akšan zajedno i ko može, inšallah, bujrum, saslušamo halku, idemo dalje uz Božju pomoć. Allah vam dao svako dobro. Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, gospodar, počasti nas da živimo na dunjalku svjedočeći da nema Boga osim tebe. Allahu, počasti nas da se tebi vratimo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Molimo te, gospodar, da čuvamo naše namaze. Allahu, daj da čuvamo namaze i u strahu i u blagostanju. Molimo te, gospodar, da onaj ko čuva svoj namaz neka slast u njemu osjeti, a onaj, gospodar, ko ne klanja namaz, ko ne čuvaj svoj namaz, ti mu snage daj da namaz svoj redovno čuva. Molimo te, gospodaru, sačuvaj našu omladinu na pravome putu. Molimo te, gospodaru, čuvaj našu domovinu, čuvaj naš narod, zaštiti nas od dušmana, pokaži svoje ime silni i moći nad onima koji dobro našem narodu ne želi. Allah, onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari, onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko ima neki ispit, gospodar, pomozi mu ispit svoj da položi. Onaj ko ima neki dug, gospodar, pomozi mu dug svoj da vrati. Onaj ko očekuje bračnog druga, pomozi mu da nađe hajli bračnog druga. Onaj ko očekuje potomstvo, pomozi ga, gospodar, da dočeka potomstvo. Gospodaru, pomozi nas na putu dobro, upotrebi nas na putu dobro. Allahu, daj da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Allahu, sačuvaj nas od svega onoga što će nas od tebe udaljiti i molimo te, gospodaru, da na dunjalku ne bude najveća briga, neka najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i bude nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.